U ime Crvenog krsta i nedelje Crvenog krsta želimo da vam poželimo prvo srećno rođenje deteta i da vam uručimo mali skromni poklon za dečko. Rubate i početak za devu kude, Hrstavom želimo srećno rođenje deteta, nama je nedelja Crvenog krsta i tim povodom smo vam pripremili malan skromni paket za devu. Devu, dečak ili devojka? Jer bato... Ne, isto je devojka. Evo, izvodite. A kod vas kam bata ili seka? Isto seka. Evo iz ovdje za vas. Za nedelju danas imamo 7 devojčica. I 5 sam. Da su živi zdravi.